Zamjenik predsjednika gradskog odbora SNSD-a Prijedor Dražen Vrhovac izjavio je za Kozarski vjesnik da je u toku priprema dokumentacije koja je neophodna za rekonstrukciju bolnice dr. Mladen Stojanović. Vrhovac kaže da će u rekonstrukciju bolnice biti uloženo oko 146 miliona maraka te da će kao podizvođači radova biti angažovana lokalna preduzeća. Mi smo najavili rekonstrukciju i dogradnju bolnice i to želim još jednom da pojasnim. To je taj sad u toku nevidljivi taj rad na papirima, dokumentacijama, studijama raznim koje je neophodno proći da bi se došlo do tendera i prošle sedmice smo bili kod ministra gospodina Alen Šeranića, naš tim iz Prijedora i njihov tim iz ministarstva, usaglašavali smo sve do sad urađeno. Mislim da kad započne se rekonstruisati grad, ta bolnica koja je sad u nekoj projekciji oko 146 miliona maraka koje će se realizovati sve u Prijedoru i gdje je naš zahtjev bio da naši podizvođači sve radove obavljaju, to će jednostavno grad taj silan novac da osjeti, jer će naši privrednici raditi i keramiku, naši privrednici raditi struju, graditi i sve to slično. Ti veliki projekti daju veliki zamajac jednoj sredini.